U odnosu na isti period prošle godine, osnovna škola Savko Aljković ove godine na kraju drugog klasifikacionog perioda broji 647 učenika, odnosno 10 manje. Procenat prelaznosti i srednja ocjena sliče su u poređenju sa prošlom godinom, iznose 79,61% i srednja ocjena 3,59. 191 učenik prvog ciklusa ocjenjen je opisno, imao primjerno vladanje i 180 opravdanih izostanaka. Učenici drugog ciklusa, njih 224, postigli su sljedeći uspjeh. Jedan učenik je po IROP-u i on je postigao odličan uspjeh. 215 učenika je sa pozitivnim uspjehom i od toga je 98 odličnih, 77 vrlo dobrih, 40 dobrih učenika. Dovoljnih učenika nije bilo. Sa negativnim uspjehom je 8 učenika, od toga je sa jednom nedovoljnom ocjenom 5 učenika, sa dvije nedovoljne ocjene 1 učenik, sa tri nedovoljne ocjene 2 učenika, sa 4 više nije bilo učenika. Najbolji procenat prelaznosti u pomenutom ciklusu imaju učenici 4. razreda, a najlošiji 6. i broje 2519 opravdanih i 2 neopravdana izostanka. Od ukupno 232 učenika 3. ciklusa, 2 učenika nisu ocijenjena. Od 230 učenika 3. ciklusa, 147 učenika je sa pozitivnim uspjehom, 50 učenika je sa odličnim, 70 učenika ima vrlo dobar uspjeh, 27 je postiglo dobar uspjeh. Sa negativnim uspjehom je 84 učenika i to sa jednom nedovoljnom ocjenom je 21 učenik, sa dvije nedovoljne ocjene je 26 učenika, sa tri nedovoljne ocjene je 13 učenika, a sa četiri više čak 24 učenika. Procenat prelaznosti na nivou 3. ciklusa je 63,36, dok je srednja ocjena 3,02. Najbolji procenat prelaznosti u 3. ciklusu imali su učenici 7. razreda, najlošiji 9. razreda. Od ukupno 456 ocjenjenih učenika na nivou škole, 148 je odličnih, 147 vrlo dobrih i 67 dobrih. Sa negativnim uspjehom je 92 učenika, sa jednom nedovoljnom ocjenom je 26, sa dvije nedovoljne ocjene 27, sa tri nedovoljne ocjene je 15 učenika, sa četiri više 24 učenika. Učenici su postigli rezultate kako u znanju, tako i na takmičenjima u sportu. Učenici naše škole osvojili su 3. mjesto na državnom nivou u šahu. Mentor je bio Dejan Tešović. 3. mjesto u basketu osvojile su djevojčice. Mentor je bio profesor Nikola Ostojić. I 3. mjesto u fudbalu, dječaci, profesorka Ivana Malić-Vraneš je bila mentor. Učenici su se takmičili u znanju iz biologije, geografije, francuskog jezika i matematika za 6. razred. 9 učenika naše škole plasiralo se za državno takmičenje. Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija najavilo isporuku računarske opreme početkom drugog polugodišta. U školi su, kao i svih prethodnih godina, u toku pripreme za početak drugog polugodišta, koje je školskim kalendarom planirano da počne u ponedjeljak 22. januara.